ono što Zavod za urbanizam posebno interesuje i posebno je zainteresovan, a to je naše iskustvo koje smo imali na izradi prostornog plana grada Subotica i koje u suštini pojavljuje se kao jedna od tema na ovom skupu, a to je sinteza prostornog i urbanističkog planiranja. To je veoma važan segment jer čini mi se u prethodnim periodima prostorno i urbanističko planiranje su bili pomalo suprotstavljene stvari, gdje su se s jedne strane nalazili planovi na visokom nivou, znači neki širi pogled na uređenje države, a ovdje direktno sprovođenje kroz urbanističke planove. Ovaj prostorni plan na kojem smo imali predivnu saradnju sa profesorom dr. Stojkovom, profesorom dr. Filipovićem, zatim dr. Šećerovim i ostalim saradnicima pokazao je da jeste prostorno i urbanističko planiranje moraju da se sažimaju, da se međusobno dopunjuju i da to ne bude samo jedan prazan papir o nekom planiranju u narednih 20 godina, nego da se uoče znači potencijali područja i da se kroz urbanističko planiranje nađe modus i način da se oni aktiviraju u neposrednoj budućnosti. Hvala.